Makazoru je lik iz istoimenog filma iz 1990. godine koji je delo poznatog režisera Tima Burtona. Ulogu tumači glumac Johnny Depp koji je neverovatno uspeo da dočara njegov karakter. Edward nije obično ljudsko biće. On je nedovršen projekat jednog naučnika koji mu je namenio oštrice umjesto šaka. Film prati njegov život kada se konačno sretne sa spoljašnjim svetom i kada se zaljubi u jednu običnu devojku.